Danas će vam se prvo obratiti predsjednik PDP-a, gospodin Branislav Borenović, a potom član predsjedništva PDP-a, gospodin Draško Stanivuković. Izvolite. Hvala. Evo, kao vidite, vanredna konferencija za štampu je sazvana povodom ozbiljnih saznanja koje imamo vezano za trošenje narodnog novca tokom nabavki u periodu pandemije, vanredne situacije, vanrednog stanja od 15. marta pa do današnjeg dana, koje ima sve elemente jedne ozbiljne pljačke narodnog novca. Bezočne pljačke koja je odnijela desetine miliona konvertibilnih maraka građana Republike Srpske i ono što je možda najupečatljivije su činjenice koje nesporno govore o ovim ozbiljnim navodima. Republika Srpska je putem Fonda zdravstvenog osiguranja kupila respiratore narodnim parama, budžetskim novcem, novcem iz doprinosa za 157.312 konvertibilnih maraka po jednom komadu. Konkretno, 50 respiratora je plaćeno 7.856.634 konvertibilne marke. Ubjedljivo, najskuplje, ubjedljivo po najvećoj cijeni, rekordnoj u regionu. I što je evidentno da su ovi respiratori po pokazateljima koje mi imamo nabavljeni po skoro tri puta nižoj cijeni, po cijeni od 59.000 konvertibilnih maraka, a tržišna cijena ovih respiratora je između 18 i 27.000 konvertibilnih maraka kada pogledate posljednjih nekoliko dana. Što govori samo po sebi da se ovdje radi o vrlo po Republiku Srpsku štetnim nabavkama, ogromnom trošenju narodnog novca u kojem se nabavljaju respiratori po cijenama višim za 100.000 konvertibilnih maraka ili po cijenama 4-5 puta višim od tržišnih važećih cijena. Ono što je potvrđeno naše tvrdnje je i odgovor koji smo dobili poslanik Stanivuković od direktora Fonda zdravstvenog osiguranja koji potvrđuje da su ovi respiratori plaćeni sa PDV-om 157.312 konvertibilnih maraka. I ovo je samo jedna sporna nabavka, vjerovatno u moru nabavki koje su se odigrale u posljednjih nekoliko mjeseci, a vi znate da smo mi u Privremenoj istražnoj komisiji predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine zatražili detaljnu informaciju o svim interventnim uvozima od 15. marta do kraja maja. Radi se o 330 raznih interventnih uvoza, kojih je najveći dio za Republiku Srpsku 80% obavio Medijetik, firma iz Banja Luke, koja je i nabavljala ove respiratore i sve respiratore za Fond zdravstvenog osiguranja, znači 80% nabavke. Iz odgovora koji smo dobili i koji se nalazi zvanično na sajtu predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, jasno je da je ovih 50 respiratora nabavljeno po cijeni od nešto manje 3 miliona konvertibilnih maraka, a vidimo da su prodani po cijeni od preko skoro 8 miliona konvertibilnih maraka. Ovdje se radi o ozbiljnoj radnji, vjerovatno organizovanoj, pojedinaca koji su bliski sa vlastima i koji su iskoristili jednu užasnu situaciju. Građane koji su bili zaključani u svojim domovima, koji su poštovali svoje zdravstvene preporuke, koji su jasno ukazali da je u ovo nevrijeme pandemije potrebno sačuvati razum, biti dosljedan, biti principijelan, poštovati sve mjere, a u tom periodu je neko pljačkao narod Republike Srpske. Ovdje se radi o ozbiljnoj pljački. I ovo je samo jedan u moru primjera koje treba detaljno ispitati. Ono što je
vrlo važno da nam odgovor na ova pitanja i saznanja daju ključni ljudi u Republici Srpskoj. Ne interesuje mišljenje Milorada Dodika, njegove nabavke su nam dobro poznate, puta 200, puta 300%. Ovdje je ključno pitanje za ministra zdravlja, gospodina Šerenća, da li je imao saznanja, da li je normalno da se respiratori plaćaju 157.000 konvertibilnih maraka, 3, 4, 5 puta po većoj cijeni nego što oni stvarno jesu, i šta će uraditi po tom pitanju. Da li je normalno ovo za premijera, za ljude u vladi Republike Srpske, za sve dušebrižnike iz vladajućeg režima? Možda nam odgovor može dati gospodin Radojičić, pošto se bavi svim temama, pa evo neka nam kaže da li je za njega normalno da se respiratoru plaćaju po ovolikim cijenama. Ponavljam, najskuplji respirator u federaciji je plaćen 105.000 konvertibilnih maraka. Onaj čuveni srebrna malina. Kada pogledamo tu srebrnu malinu, ja moram reći da je ona jagodica bobica za ovu nabavku. A da onaj bijeli pokretni šator i ona skalamerija bi se mogla zacrvent od stida kada vidimo sve šta se radilo po ovim nabavkama. Očekujemo pod hitno formiranje anketnog odbora, što je već zatraženo od naših poslanika, kojim bi se ispitale sve činjenice vezane za javne nabavke tokom pandemije koronavirusa. Ovdje postoji ozbiljan posao za pravosuđe, ali isto tako tražimo objavljivanje svih ugovora vezani za sve nabavke u Republici Srpskoj od 15. marta do danas. I odmah da znate, vidio sam ugovor ovaj. Zatražite ga vi od Fonda zdravstvenog osiguranja i naćete vrlo interesantnih još činjenica. Ova nabavka je plaćena avansno 6 milijuna konvertibilnih maraka. I to 8. aprila ili 9. A respiratori su isporučeni nakon više od mjesec dana. Što govori samo po sebi da je ovdje neko bio privilegovan da dobije novac i da polako čeka kako će ići cijena respiratora, ali da ne ulazim u dalje priče, ovo je tema za anketni odbor, za pravosuđe, za medije, ali je važno da građani znaju da se ovdje radi o vrlo vještoj, osmišljenoj pljački, organizovanoj, koja je morala učestvovati vlast, koja je davala monopol jednom preduzeću koje je 80% nabavki vršilo po interventnom uvozu prema Fondu zdravstvenog osiguranja, radi se o Medijetik firmi iz Luke. Ima i drugih preduzeća koji su imali ekskluzivitet kada je u pitanju Institut za javno zdravstvo. Pozivam vas da svi zajedno radimo na otkrivanju ovih afera, ovih nedjela, ovih zli radnji. To je obaveza svih nas. PDP će uvijek snažno insistirati, zato je vrh partije ovdje, da se sve ove stvari istraje na čistac. Da se utvrdi odgovornost i ko je to i zašto ostvarivao ekstra profit i samo na jednoj transakciji, na jednom poslu zaradio 4, 5 milijuna konvertibilnih maraka. Ponavljam, 330 je bilo interventnih uvoza. A vi možete sve cijene pogledati, provjeriti, uporediti, zatražiti da se svi ugovori stave na uvid. I još jednom ponavljam, 157.312 konvertibilnih maraka je plaćen respirator, a kupljeno ih je 50. Po cijeni od 7.800.000 konvertibilnih maraka. Pored toga su kupljeni još drugi respiratori, gdje opet postoji prostor koji je iskorišten za neku vrstu enormnog bogaćenja, dok je narod poštovao mjere, bio razuman i bio ono što se zove
pravi činilac ovog društva. Više podataka o ovim stvarima ćete dobiti u narednom periodu. Dobili ste osnovne podatke. Sve što sam rekao je javno. I jedino što može sačuvati Republiku Srpsku od propasti je javnost rada. I zato vas pozivamo i ljude u vladi da sve dokumente objave. Ako imate na sajtu parlamenta i po zahtjevu istražne komisije parlamenta BiH svi podaci o interventnom uvozu od 15. marta, ako imate odgovor direktora Fonda zdravstvenog osiguranja koji priznaje da je respirator plaćen 157.000 konvertnih maraka sa PDV-om, tražimo da se objavi ugovor, da se objavi sve nabavke i da sve kolege iz Narodne skupštine Republike Srpske, kao što smo i mi u parlamentu BiH, da podrže inicijativu da se formira anketni odbor, jer ja mislim da je to interes svih, bez obzira iz koje političke partije dolazi, bez obzira iz koje grada dolazi, bez obzira iz kojeg dijela Republike Srpske dolazi, da se uspostavi od prava istina i da se konačno može stati u kraj privilegijama, monopolu, trošenju novca po bezobrazno skupim i velikim cijenama i očigledno jednom vrsti organizovanog dogovora iskorištavanja ove situacije. Poštovani predstavnici medija, hvala vam što prisustvujete našoj preskonferenciji. Ovo je tema koju smo već zajedno načeli, o kojoj smo govorili i za koju smo rekli da će se nastaviti. Danima smo čekali odgovor, jedan dio odgovora smo dobili, ali on štur, neprecizan, i danas zvanično mogu da kažem da je Republika Srpska dobila svoje respiratore. Danas mogu da kažem, kada god neko pomisli da ne može biti gore, vlast Republike Srpske to demantuje i pokaže da može gore, da može grđe, da mogu bahatije, da mogu bezobraznije i da za njih nema granica u kriminalu i da su to zaista banditi. Republika Srpska, vlast Republike Srpske, Fond zdravstvenog osiguranja je nabavio 165 respiratora koji treba da spase živote građana Republike Srpske, a spasili su opet njihove budžete, napunili njihove budžete i njihova usta opet su postala presita, dok su usta ostalih građana postala gladna, žedna i dalje i ovu godinu i narednu godinu i dosad sve jednu deceniju, dok ovi predstavljaju nas, nažalost, i građane. 85 respiratora prenosivih je nabavljeno, svaki komad je bio skuplji za 15.000 maraka. Nabavljeno je 30 pneumatskih električnih respiratora, svaki komad je bio skuplji za 40.000 maraka. Daću vam primjer, stvarna cijena je 38.000, a Republika Srpska, građani i fond Dejan Kusturić platio je po 78.500. Dakle, duplo više. I 50 respiratora, od kojih je svaki po komadu skuplji za nevjerovatnih 100.000 maraka. Dakle, dali smo 58.000 da se uvezu ta firma Medijetik, a fond je kupio po 157. Dakle, svaki komad po 100.000. Za respiratore u Republici Srpskoj dato je 15,1 milion. A pitanje je da li koštaju do 6 miliona. Ne samo pitanje, nego istina. Što znači da su gotovo, naša vlast za jedan respirator se potrudila da ukrade gotovo dva respiratora. Za jedan sebi u džep, sebi u usta, sebi u vile, sebi u kuće, sebi u auta, sestrićima, kumovima, bati, seki i tako dalje, dva da ostanu, za ne daj Bože. Jer kao što je pokretna bolnica nabavljena za ne daj Bože, pa nikad je vidjeli nismo osim šatora. Pitanja koje ovdje treba da postavimo. Da li je ovaj kriminal skuhan u kabinetu člana predsjedništva gospodina Dodika? Zato što je ovo vlasnik ove firme, muž, suprug njegove savjetnice Ane Trišić-Babić. Da li je uvijek ista kuhinja? Odgovor će vjerojatno biti potvrdan. Drugo pitanje, zašto je Višković na Skupštini Republike Srpske, čuo sam i gledao, rekao, da, znate, Republika Srpska je odbila respirator u federaciji,
odbila i nabavila grđe i gore. Grđe i gore je nabavila. I potrudila se da bude gora. I svaka mu čast u tome. Pa bolje da je prihvatio tu ponudu. Bar bi sačuvali po komadu 52.000. Po komadu 52.000 maraka je skuplji respirator u Republici Srpskoj nego u Federaciji. Za koji su ljudi hapšeni. Tužilaštvo počelo da radi, sipa da hapsi. Ja očekujem da Višković bude uhapšen. Da Šeranić bude uhapšen ako zna. I Kusturić, koji se u svom sramnom odgovoru branio. Evo ovdje sam stavio zelenom. Pa znate kako mi ne znamo po kojoj cijeni firme nabavljaju. A ne znate, jeli? A od te firme ste nabavili i uzeli opreme u vrijednosti 21 milion. Od ukupno 26 uvezenih miliona maraka medicinske opreme, 80% uzela firma Medijetik. 21 milion. Opet monopoli, opet rođaci, opet rod do roda, opet kriminalci, opet banditi počeli da pustoše ovu zemlju. I nastavlja se ponavljati istorija. U ratu krali, oni koji nikada rata vidjeli nisu i nisu bili na prvoj liniji fronta, u poplavama isti scenario, budžet i budžeti naši pokradeni, u svakoj tragediji, od rata, poplava, pa evo danas i do korone, gospoda našla priliku da zgrne i da uzme i da otme. I ne znam šta još treba da se desi, da bi građani shvatili da smo mi zaista opljačkani, da ovo prevršilo svaku mjeru i da su promjene neminovne, a za njih zatvor, hapšenje mora da postane svakodnevnica, realnost i ono što jedino može da zadovolji kolektivnu pravdu. Anketni odbor je neminovnost i mora biti formiran. Pozivam sve političke subjekte da podrže u toj ideji. Ako treba, neki njihov predsjednik bude i njihova većina ne bude, ali je važno da bar nekoliko nas iz opozicije bude u tom anketnom odboru. Jer Skupština Republike Srpske mora da se bavi ovim. Od pokretne bolnice ne smijemo niti ćemo odustati. I dalje istrajavamo. I da vas obavijestimo da ono čudo tamo na Šklopovci i dalje stoji. Još nije sklonjena. Što je sramota. Pozivam da ono čim prije uklone, jer sklanjanje one bolnice biće simbol uklanjanja njih sa vlasti. Jer je to njihov poraz, a mi na to moramo da istrajemo. Za ovo će biti podnesene krivične prijave. Viškovića, Kusturića, Šeranića i NN lica, jer pitaj Boga ko je sve ovdje upetljan. Opet je vjerojatno nazvao telefonom svog prijatelja pa dogovorio vrlo nešto kvalitetno kao pokretnu bolnicu. Samo ovo još gore od pokretne bolnice, još skuplje od pokretne bolnice. I očekujemo da institucije počnu da rade i da se bavi ovim istragama. Napominjem, mi kao politička stranka, mi kao poslanici, nažalost, bavimo se poslom koji ne bi trebali, istragom, cijenama, nabavkama, ali šta ćemo kad institucije ne rade? Evo, dragi institucije, od SIP-a, tužilaštva, sudova, svih drugih nadležnika, kako u Republici Srpskoj, tako u Federaciji, cijeloj Bosni i Hercegovini, dakle, mi smo pripremili sve podatke, pa na vama je samo da na bazi ovih podataka uradite bar ono što trebate kad već ove podatke niste uradili. Bićemo u ovom istrajni i bavit ćemo se drugim nabavkama. Nemojte da zaboravimo Travel for Fun, da je turistička organizacija nabavila medicinsku opremu. Ne smije da zaboravimo pokretnu bolnicu i dalje prisluškivanje, sada respiratori i vidjet će za još nekoliko dana ako oni ne nastave institucije koje podatke ćemo i dalje da iznosimo i da se borimo i čim ukinu zabranu, ovo je za izlazak naroda na ulicama, ovo je za svaki vid demokratske borbe, ali mi moramo istrati da ovo zaista jednom za svakda zaustavimo, jer to je naša dužnost. I građani koji ovdje žive. I napominjem, dragi građani, ne znam šta još treba da se desi da shvatimo da ovi ljudi ne predstavljaju nas, nego sami sebe i da treba biti već jednom za svakda prošlost. Prošlost koja svoju budućnost čeka u zatvor. To je suština. Hvala. Pitanje? Ajmo kad završimo, onda ćete pojedinačno vaši. Može. To. Hvala vam. Koga? Ostaća, pa ću. A, još ima pitanje. Ima pitanje, ali bez ove teme. Aha, vaše. Na osnovu kojih podataka, informacija, ste došli do ovog podatka da je tržišna cijena respiratora od 18 do 27 hiljada? Kao što ste vidjeli, podatak vezano za cijene koje su nabavne, uvezene su podaci koje smo zvanično dobili od institucija Bosne i Hercegovine, koje se nalaze u tabeli koja je objavljena na Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine.
Tržišna cijena je bilo jednostavno, danas možete u 21. vijeku samo da uđete u sajt firme koje prodajete VG, VF 70. I ja sam juče, kao i moje kolege, sam ušao i provjerio kolika je prosječna cijena u ovom momentu i ona je sada od 11 do 18 hiljada dolara, što znači da je možda i niža i veća, ali se kreće u tom pravcu. I važno je samo dodati da je uglavnom klinički respirator, to je podatak koji su tamo predstavnici, doktori tamo rekli u Prijedoru, dakle klinički respirator za bolnicu u Prijedoru je plaćen 34.000 maraka. I u participaciji drugog tog kliničkog respiratora učestvovali su privatnici koji vole svoj novac, koji su domaćini, koji čuvaju svoj novac. Kažu, da vidite, mi dve firme smo se ujedinili i kupili smo respirator klinički 34.000 maraka. Izašao je direktor te bolnice, rekao, drugi je plaćen isto 34.000. I to u doba kada je bilo najteže, tamo mart na april. A ovi skupi su stigli tek u maju, kada je već sve prošlo i cijene se vratile u normalnost. Što kaže da smo pokradeni, da je ovo kriminal i da je ovo sasvim jasno. Dakle, i treba građanima reći, stvarna cijena je 34. Ta firma je odlučila da uzme za 58. Pa i na toj nabavnoj malo stavila u džep, a tek tri puta uzela prodavajući fond. Što znači da imamo tri tu za redom, koliko su kupili, pa prodali, koliko je to stvarno nas koštalo. Prema tome, to kada saberete, respirator košta 157.000, a njegova je realnost 30.000. Pet puta, što nije normalno. Samo je kod nas postalo jedna rutinska, klasična operacija koju on svakodnevno sprovode na svim mogućim nabavkama. Pa opet oštrenje noževa 6.000, pa veš mašine 72.000, a prošle godine isto nabavljene. I tako u krug, i tako u krug. I onda se građani pitaju, vidite, mi nemamo novca. Vidite, plate koje smo trebali da dobijemo za mart i april još nisu stigle u junu. A Višković, jaki i nejaki, kaže da će tek biti jel krajem juna. Martovske plate. Pa zato nema plata. I zato je privreda na koljenima. I zato smo danas gdje jesmo. I zato ovo treba da mijenjamo. Hvala. Hvala vam. Hvala. O kojem se novcu, samo još jedno poređe, o kojem se novcu radi? Danas je uručivanje ključeva za stanove koje finansira delegacija Evropske unije za 48 stanova i porodica. S ovim novcem samo od ove jedne nabavke se moglo izgraditi još 48 stanova za porodice poginulih, ugroženih u Republici Srpskoj.